Zenički rudari dalje štrajkuju glađu. 18 komorata tvrde da neće odustati do ispunjenja njihovih zahtjeva. Traže deblokadu računa rudnika, isplatu zarađenog, te da se njihovim kolegama koji su ispunili sve uslove omogući penzionisanje. Ne plaše se, kažu, najavljene reorganizacije rudnika i poručuju da rudari nisu krivi za poreska dugovanja. Priča Maide Burgić. Medina Vispahić, koji 27 godina kopa ugalj u rudniku mrkog uglja Zenica i kojem je ostala godina do penzije, jedan je od rudara koji su sinoć stupili u štrajk glađu. Njih 18 će, kažu, gladovati koliko god je potrebno do ispunjenja njihovih zahtjeva. Isplata plata, toplog obroka, deblokada računa, sigurnost rada u jami, repromaterijal potreban za proizvodni proces, te penzionisanje oko 36 njihovih kolega. Kad vidim svu situaciju, šta se dešava s ovim mojim prijateljima što su namirili sve i date im rješenja kao da su u penziji, a nije im uplaćen, ovo je bruka i sramota vlade pa i našeg društva što nas je uzela u koncernu da nam budu kao vlasnici. Problemi zbog kojih su blokirani računi rudnicima Zenica i Breza te radnicima nije moguće isplatiti zarađene plate, teški su 260 miliona maraka. Rješenje, kako tvrde rudari, trebala je ponuditi vlada federacije i vladajuće društvo unutar elektroenergetskog koncerna. Vladajuće društvo se nije oglasilo, jednostavno njihove samo rate, pa vidjet ćemo što će se dešavati. Mi više ne možemo raditi, naši komorati nisu sigurni. Za ove stvari koje se dešavaju, što se tiče porezne, da smo mi dužni, stoji to 150 miliona da imamo. Međutim, nije rudar kriv za to. Rudar kopa, daje proizvodnju. Bez uglja nema ni grijanja. ArcelorMittal Zenica smanjio je isporuku toplotne energije građanima Zenice, a izvjesna je i potpuna obustava. Uglja imaju samo za još dva dana. Kažu da bi moglo doći do kolapsa. Nesretna situacija za nas. Mi od rudnika Zenica uzimamo 400 tona uglja dnevno, te na taj način pružamo grijanje građanima i održavamo našu proizvodnju. Naši kotlovi su na ugalji, nije moguće da ih zamijenimo. Danas smo smanjili grijanje gradu, a temperature padaju. Mogli bi imati velikih problema. Rješenje se izgleda ne nazire. Iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine kažu da sredstava za deblokadu nažalost nemaju, ali jedno od rješenja vide u dokvalifikaciji viška radnika. Kako ćemo se rješavati viška radnika? Mislim da sam par navrata i to govorio. Mi ćemo ponuditi, prva stvar će biti da ćemo ponuditi neproizvodnim radnicima da se kroz prekvalifikacije i dokvalifikacije zadrže svoj radno-pravni status u rudnicima na poslovima za kojima su stvarno potrebni. Pored svih problema koji su ih zadesili, rudare ne plaši ni najavljena reorganizacija i restrukturiranje rudnika od strane Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Upravo obrnuto, kažu rudari, neka se oni plaše radničke i sindikalne odlučnosti. Pretpostavka naša, zbog ove situacije u kojoj se nalazimo, da je sistem postavio stvari na svoje mjesto i donio odluku da pokuša na ovaj način izvršiti pritisak na nas, na rudare, na rudnike, da prihvatimo neki prijeki put koji oni vide u predstečajnim i stečajnim postupcima u rudnicima. Naša poruka je jasna. Mi to nećemo prihvatiti. Podršku sindikata i svih radnika ima i najavljeni štrajk rudnika Breza, koji je zakazan za sutra, a bit će podržan jednosatnim štrajkom upozorenja, koji će biti održan u 7 sati u preostalih 5 rudnika uglja iz sastava koncerna Elektroprivrede Bosne i Hercegovine.